Poštovani gledatelji, dobar dan. Još jedan TV studio Večernjeg lista. Tri dana uoči europskih izbora u nedjelju 26. svibnja okupili smo četvero kandidata iz SDP-a, Mosta, Amsterdamske koalicije i Hrvatskih suverenista koji se bore ili da prvi put uđu ili za ponovni ulazak u Europski parlament. Kandidati su već pomalo iscrpljeni, kampanja je trajala 40 dana, tako da nećemo puno duljiti. Nadam se da ćemo u roku pola sata da će oni uspjeti iskazati sve svoje stavove i sučeliti se, pa hajmo ih predstaviti. Dakle, s nama je gospodin Miro Bulj iz Mosta, dobar dan. Dobar dan vam, vašim gledateljima. Gospodin Predrag Fred Matić iz SDP-a, dobar dan. Dobar dan. Gospođa Ruža Tomašić, Hrvatski suverenisti, dobar dan. Dobar dan, poštovani. I gospodin Jozo Radoš iz Amsterdamske koalicije. I stranke GLAS, dobar dan. I stranke GLAS, evo. Hvala puno svima što ste došli. Znam da ste umorni, da vam nije lako, neki ste iz puta, ali evo, gospođa Ruža, vi ste uz mene ovdje jedina žena, zapravo jedina žena kandidatkinja. Krenut ćemo s vama. Prvo bih vas htjela pitati, sigurno ste čuli poruku gospođe Angele Merkel, njemačke kancelarke sa skupa HDZ-a, koja je rekla da nacionalizam pokušava uništiti Europu. Vi kao hrvatski suverenisti, zapravo upravo vam je jedna od glavnih komponenta i nacionalizam, odnosno promoviranje nacionalne države i suverenizam. Pa možete mi kratko prokomentirati tu njenu poruku i u kojem smjeru zapravo ide Europa? Pa evo, velike države kad brane svoje nacionalne interese, onda su domoljubi, male države kad brane svoje interese, onda za velike države su nacionalisti. Da, ona je čak jednim dijelom možda taj nacionalizam, nije ona to napravila, ali čak bi se to moglo malo nekako povući paralela s nacizmom jer ga je predstavila kao nečim jako lošim. Gledajte, kad mi gledamo što Njemačka radi, što Francuska radi, što sve ove velike države rade, brane svoje nacionalne interese. To isto nama zabranjuju, i zapravo ne zabranjuju, ali nas nazivaju nacionalistima. Znači, ako sam ja nacionalist, zato što ja branim interese Republike Hrvatske i što sam i posljednjih 5 godina branila u Europskom parlamentu, onda jesam. Vi ste u Europski parlament ušli kao euroskeptik. Da li ste vi u ovom mandatu promijenili svoje mišljenje? Ja sam u Europski parlament ušla kao eurorealist. Sam cijelo vrijeme govorila, Europska unija je sredstvo, a ne cilj. Dakle, nije. Niste bili protiv Europske unije. Jesam, ja se sjećam ali nisam govorila nikad u Europsku uniju pogledajte, nego nismo spremni. Idemo pričekati da budemo spremni. I kad smo ušli, onda se pokazalo da nismo bili još spremni. Znači, mi smo sad negdje povukli sredstava koliko smo i uplatili. Tako da mi kad se hvale svim kako napredujemo, kako je Europska unija pomogla nama puno, nije. HDZ se hvali da smo u plusu ipak što se tiče povlačenja. Pa pogledajte, negdje smo tu. Znači, ne govori istinu. Evo, gospodin Miro Bulj, kratko samo replicirajte. Pa da. Evo, kratko bih kazao da se naši političke elite HDZ, naravno da se on mora klanjati Angeli Merkel, to je njihova pučka stranka, gdje oni moraju se klanjati njemu i njoj, gospođi Merkel, i Tajaniju fašistu, i Aleksandru Vučiću četniku. Oni se moraju jednostavno klanjati i oni ne štite nacionalne interese, to je vidljivo. Ne samo što ste rekli po povlačenju EU fondova koji smo povukli samo 17% od 10,5 milijardi eura, a uplaćeno je 5,5 milijardi Hrvati uplatili, to moramo jasno i glasno reći. Znači, oni su, uplatili smo 6 Peljeških mostova, a vratili smo jedan. Prema tome, dodvorništvo i sluganstvo, umjesto da se premijer pokloni tamo gdje se trebali svi pokloniti, to je u Blajburgu. Taj dan on je dočekao, naravno, on se poklonio Angeli Merkel kao i Ivo Sanader prije njega. Znači, to je nastavak politike. Evo, moramo reći našim gledateljima da smo mi danas zvali i kandidate HDZ-a, međutim, odgovor iz HDZ-a je bio da su oni danas u Osijeku, da imaju stranački skup i da ne mogu doći, tako da sve kritike koje budu izrečene na njihov račun neće imati ko braniti njihovu stranu, ali u redu, to je isto. A ima još poistovno janjaca, što je ostalo. Da. Gospodine Radoš, evo, vi ste uz gospođu Ružu Tomašić aktualni zapravo eurozastupnik do izbora novog saziva. Vi ste se u EU parlamentu najviše nekako bavili pitanjem energetike. Da li su točne nekakve neslužbene informacije da je zapravo sada koalicija Amsterdamska usmjerena više na IDS da uđe kandidat IDS-a u parlament? Bez obzira ko osvoji preferencijski glas, jer vidim i po financijskom izvješću da je zapravo IDS najviše i platio novaca u kampanji. A ne, rezultati će slijediti listu. Dakle, IDS ima prvog kandidata, ja sam drugi kandidat,
preferencijalni glasovi se također računaju, oni će možda poremetiti stanje. Znači nema dogovora da će u bilo koje kombinacije ići IDS-ov kandidat? Ići će u slučaju ako, ako dobije najviše. Tako je. Dobro, vi još jedan mandat u Europskoj uniji, za što biste se zalagali, nastavili svoj posao i dalje, ili imate neke nove ideje ili... Pa ja imam pet područja na kojima sam radio, naravno radili se i na nekim drugim važnim područjima, ja ih izdvajam pet, ali zapravo, budući da nemamo puno vremena, ja ću izdvojiti samo jedno, a to je energetska politika, budući da se kod nas u Hrvatskoj donosi ovih dana javna rasprava o energetskoj strategiji. Nismo se posebno istaknuli proteklih 10 godina, nalazimo se na začelju. To je velika prilika, nove direktive se trebaju prenijeti u nacionalne zakone. Mi bi trebalo odrediti ambiciozne ciljeve. Europa je odlučila sa 20 ići na 32,5% obnovljivih izvora. Mi smo na 28, ali zahvaljujući ranijim obnovljivim izvorima, a ne novim. Ja mislim da možemo biti ambiciozni, imamo sunca, vjetra, biomase, možemo i čak na 45%. Te će politike ići u realizaciju, onda u reviziju i mislim da je velika stvar. To je svakako najvažnija politika koju je Europska unija usvojila u proteklom mandatu. Da, Hrvatska je još uvijek prilično energetski ovisna, uvozi dosta energenata, tako da svakako je važna tema. Evo, gospodin Matić pa Miro Bulj će se predstaviti. Dakle, gospodine Matić, vi se prvi put natječete za Europski parlament. Odakle ambicija, zašto, što želite ostvariti? I priča se da u SDP-u vaši stranački prijatelji dosta rade za vašu kampanju. Najprije želim zahvaliti ako je tome tako. Dakle, tako se priča, ne znam, pitam. Da, je li ako je tome tako, super. Znači, vama ne smeta. Dobro ću proći na izborima. Dakle, kao jedan slijed svoje političke karijere, stranka je odlučila da me delegira i da me ponudi na ovim izborima kao kandidata za Europarlament. Moje mišljenje, nadovezao bi se na riječi gospođe Ruže, dakle, ja sam... Za razliku od nje, ona kaže eurorealist, ja sam eurofil, veliki eurofil. Iz iskustva koje imam u visokoj politici u posljednjih 10 godina u kojima se nalazim, došao sam do zaključka da, nažalost, Hrvatska se iz Hrvatske više spasiti ne može. Mi se vrtimo u krug, zaglavili smo u nekakav glib iz kojega nema rješenja, niti jedna politička opcija to ne nudi. I mislim da je nama rješenje u Europskoj uniji, s obzirom da, ono, kako se kaže, imam lošu i dobru vijest za hrvatske građane. Loša je da smo najgori u Europskoj uniji, a dobra je da ne možemo biti gori, da možemo krenuti samo prema gore. Znači, ekonomski, socijalno, društveno, u svim pogledima zaostajemo za svim drugim zemljama. Evo, Bugarska je nedavno poslala i satelit u svemir. Mislim, Hrvatska ostaje na dnu. Bogom dana zemlja, mislim, bili smo prvi u redu kad je Bog dijelio bogatstvo, prirodno bogatstvo, ali očito smo spavali ili ne znam gdje smo bili kad je dijelio pamet. I mislim da nam Europa je prilika, Europa je velika mogućnost, perspektiva i mislim da mi možemo puno dobiti iz Europe, naravno zadržavajući naše specifičnosti, jer mi smo jedan narod koji nećemo dopustiti da nas asimiliraju, ali integracija u zapadne asocijacije svakako. Evo kratko, gospođa Ruža, replika, onda idemo na Miru Bulja. Ja sam samo htjela reći, jedna Europa kojoj teže većina, pogotovo velike države, je naddržava. To bi bilo jako, jako loše za Hrvatsku. I druga stvar, Europska komisija zna što se u Hrvatskoj događa, kako da su doista htjeli pomoć, oni su mogli. Bilo je puno načina kako oni pomoći Hrvatskoj. Ali velike države gledaju svoje interese, a mi mali bi trebali isto gledati svoje interese. Hoćete reći da je Hrvatska tu zanemarena, premda premijer Plenković se hvali velikim kontaktima, uvažavanje u Europi, ali smatrate da nije Hrvatska dobila dovoljno... Komisija ima puno načina kako će pomoć, kako će pomoć reformirati pravosuđe. Dakle, na puno načina oni mogu intervenirati ako žele, ali oni ne žele. Ja mislim da oni žele naše mlade, naše mlade mozgove, oni žele njih i na kraju će se još i pokazati da žele naše čista poljoprivredna zemljišta. Aha, jer od 2022. čini mi se da će stranci moći kupovati poljoprivredno. Evo, gospodin Miro Bulj, htjeli ste i replicirati, također ste prvi put kandidat, jel tako, za Europski parlament? Da, u Metarunskom prvi put kandidat za Europski parlament, zadnji na listi, kažu moji prvi uz narod, ali to je
manje učete bitno. Učak ako dobijete preferencijske glasove? Ako narod me zabere, u umjesnom trenutku, kandidat za Europski parlament i kandidat nositelj liste za mjesni odbor Suhač svoje nezavisne liste, mjesni odbor 500 ljudi, tako da ja, gdje me god narod izabrao od mjesnog odbora, vijeća, tamo idem, ja nema nikakav problem braniti interese naroda, gdje me god pošalje. Što se tiče stava ulaska u Europsku uniju, mi smo ušli na koljenima, pognuto, sagnuto, morali smo uhapsiti sve generale, branitelje, obezvrijediti domovinski rat, provesti strategiju i SDP i HDZ, strategiju uhićivanja, lociranja, transferiranja, procesuiranja. Šlepere dokumenata je se slalo umjesto par dokumenata u Haag. Karla de Ponte je bila svetinja, nismo smjeli proglasiti isključivi gospodarski pojas, nismo zaštitili poljoprivredu, davao sam amandmane, dao da će sad zakon u proceduru od 2020. Hrvatsko poljoprivredno zemljište mogu stranci kupovati, a Hrvati u Mađarskoj ne mogu. Znači, mi ne vodimo politiku interesa Hrvatski, nego kao što provode drugi čelnice država. I ne samo to, kad govorimo o energetici, jedino vjetroelektrane, gospodine Radoš, svi vi koji ste bili u Europarlamentu, niste rekli kako Mađari mogu zaštititi svoje poljoprivredno zemljište, a Hrvati ne mogu. Ja sam osobno u Saboru grmio, govorio da će nam, da su nam iselili Slavoniju i sad će kupiti stranci, najprije Mađari, kupit će nam zemljište, a mi ćemo biti njihovi sluge, kao što kroz povijesti radimo. Sluganska politika, kad krenemo dalje, imamo teleoperatere, jedino u Republici Hrvatskoj, teleoperatere, ne treba im građevinska dozvola, 43% dobiti, u drugim državama imaju 20%, zbog toga se oni klanjaju, Merkelci i Merkelca dolazi, da njihove velike korporacije, ono što je HDZ počeo privatizirati, to su naše telekomunikacije, a koalicija u kojoj je bio gospodin Radoš je to dala do kraja dionice i većinu je dala HT-u naše, znači, telekomunikacije. Isti slučaj je bio sa INUN. Od bijeli noći koje su otišle tada u ruke i u ruke Mađara, na kraju je HDZ samo zakuca čava u lijes naše najjače energetske tvrtke. Moramo štititi našega poljoprivrednika, zaustaviti prodaju našega zemljišta, jer je ciljano politički iseljeno stanovništvo iz Slavonije, iz moje Dalmatinske Zagore, gdje su obećali brojne projekte, najljepši kraj, najpotentniji kraj po broju stanovnika. Danas imamo prazne škole, prazne vrtiće, nemamo pedijatara za djecu, 50.000 stanovnika na jednom pedijatru, nemamo radiologa gdje žene umiru u redovima za ultrazvuk dojke. To je taj prostor, 2/3 Hrvatske su ciljano iseljene da bi sad stranci mogli svojim kapitalom kupiti. I zbog toga dolazi Angela Merkel, zbog svojih interesa, a Andrej Plenković, naravno ministrica koja je bila savjetnica, ne Slobodan Milošević, nego njegovom nasljedniku, malom Dačiću. Dobro, nisu Pečinović, tu HDZ-ovci, pa Pečino, da žao mi je što imaju to janjaca, još to janjaca poista ostalo po Slavoniji, Dalmatinskoj Zagori, gdje donosi opet lažna obećanja. Ja sam postavio tu. U redu, izazvali ste puno replika. Evo, gospođa Ruža, pa gospodin Radoš i gospodin Matić, evo svo troje ćete kratko replicirati. A mora vidjeti da smo uspavani. Iz govora Mire Bulja sam shvatila da naši eurozastupnici nisu dovoljno branili interese Hrvatske. Ja ih nisam čuo do sad prije izbora. Dobro, evo odgovorit će gospođa Ruža i Radoš. Mislim, to nije istina. Da gospodin malo više pratio bi. U Europskom parlamentu se radi malo drugačije nego u Hrvatskom. U Europskom parlamentu se ne priča sve i svašta kao što se u našem parlamentu. Čuće se glas hrvatskog čovjeka. Nismo smjeli proglasiti isključivi gospodarski pojas. Jesmo, nije nama niko to branio, nego mi nismo htjeli. Naša politika ovdje nije htjela, jer je na moje pitanje komisija odgovorila da pače, da bi bilo dobro da mi proglasimo isključivi gospodarski pojas. Dakle, puno ovih tema što ste vi spomenuli, to se rješava u Hrvatskoj. Mogu se, dobro, znači tu dolazimo do jedne diskrepance zapravo što se rješava u Hrvatskoj. Evo samo neka još gospodin Radoš i Matić i onda ćete nakon njih i vi odgovoriti. Evo, vi ste, vaš govor je bio ošta. Recite, kako gospodine smije? Radoš. Dakle, nije nama niko ništa. To su institucije u kojima se odnosi definiraju temeljem ugovora, temeljem snage. I svaka zemlja tu ima svoju priliku, svoju šansu. To što mi ne iskorištavamo naše šanse, to je naš problem. Nije niko ciljano iselio Slavoniju, nego je loša ukupna politika zadnjih 30 godina prema Slavoniji tome doprinijela. To dakle nema veze sa Europskom unijom. Kao što ostale velike zemlje štite svoje interese, tako i male zemlje imaju prostor za štićenje svojih interesa, ako to znaju učiniti.
Inače, za mene kao liberala, jednako tako eurofila, ne postoji sukob između hrvatskih i europskih interesa. Kad zastupate europski interes, opći, onda zastupate interes građana Republike Hrvatske. Kada dođe do sukoba između europskog nekakvog interesa i politike i nacionalnog, onda određujete koji ćete interes štititi taktički. Bilo je puno situacija. Evo jedan primjer je kada je gospođa Ruža bila izvjestiteljica za stokove male plave ribe u Jadranu. Moja politička grupa je bila protiv prijedloga koji je ona predložila. Ja sam tada slijedio prijedlog na sugestiju gospođe Tomašić, jer sam smatrao da je u tom slučaju to specifični grupaciju. Politički interes. Ali vi ne možete stalno biti protiv svoje grupe. Tada vam ta grupa neće čuvati leđa onda kada vama to treba. Prema tome, ja tu ne vidim nekakav sukob, a pogotovo ne vidim nikakvu zavjeru. Dobro, gospodine Matić, vi ste htjeli reagirati na govor gospodina Bulja, da, koji spominjao i HDZ i SDP sve, koji su zajedno radili protiv Hrvatske. Što je Miro nabrojao i što je spomenuto do sada u diskusiji, dakle, slogan moje stranke SDP-a u ovim izborima je ravnopravni. I sada ljudi pitaju za čega ćete se zalagati, što ćete ovo, ono, onda kroz ove dane, kako ste rekli, duge kampanje, došli smo do, u stvari, ja sam došao do jednog zaključka i onda u jednoj rečenici u stvari pokušavam sublimirati sve to. Dakle, kad govorimo o interesima, sve što Angela Merkel želi Njemačkoj i sve što Macron želi Francuskoj, e to ja želim Hrvatskoj. Ni manje, ni više. Tu se očituje ta ravnopravnost. Naravno, ljudi misle da ćemo mi istog trenutka, kao što predsjednica obećava, biti najbogatija zemlja svijeta. Nećemo. Plaće su u Njemačkoj kolike jesu, u Hrvatskoj su kolike jesu. One ovise o gospodarskoj snazi svake matične države. Međutim, evo upravo ovo što je rekao i gospodin Radoš, ja očekujem, mi smo danas ovdje, naravno, politički suparnici, nikako ne neprijatelji, politički suparnici, ali kada dođemo u Brisel, evo, ako nas četvero bude tamo, ja očekujem da mi, iako ćemo biti u svojim političkim grupacijama, naravno, kojima pripadamo, ali kada je pitanje interesa Hrvatske, onda moramo nastupiti zajedno, jer gledajte, Slovenci imaju 5 zastupnika i ostvaruju svoje interese. Mi ćemo ih imati 11 ili 12, imat ćemo svoje interese. I zaključno, ja sam rekao, veliki sam eurofil, međutim, nakon 5 godina, ukoliko bi me birači poslali u Brisel, vjerujte, kako sam uvijek bio otvoren, tako ću biti tada. Dakle, Hrvatska nema baš sjajne interese sa zajednicama u kojima je bila u posljednjih 150 godina. Vjerujte da ću im ja nakon 5 godina znati reći, dragi sugrađani, bježmo mi odavde, ovdje više nema smisla biti, ili ću reći idemo na bolje i Hrvatska se kreće, kažem, zadnji smo, najlošiji smo i mi možemo samo... Ima prostora za napredak. Gospodine Bulj, jel možemo sa 12 zastupnika, ako ostanemo na 12, ovisi o Brexitu, jel tako, doista ispuniti sve svoje ciljeve i zapravo nametati svoje politike? Evo, gospodin Radoš je sad objasnio kako to nije lako svaki put biti kontra svoje političke grupacije. Ako ne gledamo političke grupacije, šta bi treba gledati, političke grupacije Tajanija, Orbana, dobro, vi nećete biti sa Europom. Ma bit ću, sa Vučićom ja biti. Nećete to može biti, HDZ biti sa Vučićom. Ja ne želim biti sa četnikom Vučićom, nego treba blokirati Srbiju. A on si je pustili 23. i 24. poglavlje i napravili dali Srbiji da bude mali Hag, da proganja naše branitelje i slabo je se čuo glas i u Hrvatskoj i u Europarlamentu. I nitko ne prati sada to 23. poglavlje što je ministarstvo vanjskih poslova bilo obavezno i pratiti i zaštititi naše ljude, naše građane, naše branitelje. To je prvo. Nema Srbije ulaska u Europsku uniju dok ne plati ratnu štetu. Znači tu ste apsolutno protiv ulaska. Ne, apsolutno, a ne Vučić ovdje prospati crveni tapet pod noge predsjednica Republike dočikat ga, a on je huškao kao četnik ljude srpske nacionalnosti na svoje sugrađane na granicu Velike Srbije. Znači ima uvjete, treba znači platiti ratnu štetu, nacionalna manjina Hrvatska da ima iste uvjete kao što ima ovdje srpska ili slične, naravno zavisno od broju, i da nestali naši do zadnjega imena budu kazani gdje, a vlada ništa ne poduzima. To je osnovni problem. Što se tiče, vi se govorite o energetici. Hrvatska ima više sunčanih dana, Bogom dati, da smo mogli mikrosolare na svaku kuću koliko subvencionirano vjetroelektrane strane. I štetne brojne projekte koje se gurali i na moju Cetinu. Izvore vode. Sada je Jadro zatrovano. Ne štitimo ni vode.
radimo u Zagori centar za gospodarenje otpadom. Ništa mi ne štitimo, ništa, samo slušamo poslušno europske direktive. Nema glasa, ali nije se čuo snažan glas. To nema veze sa Europskom unijom. Apsolutno, direktive samo prepisivamo i poštivamo. Nije se čuo snažan glas hrvatskog čovjeka u Europarlamentu. U redu, idemo sad. Ja želim, gospodine Radoš, gospodine gospođo Tomaš, ja želim da se u Briselu Europskoj uniji konzumira pršut sinjski, dalmatinski, slavonski kulen, paški sir, a ne njihov škart. Dobro, idemo sad, gospodin Matić je tražio repliku, izvolite. Miro otvara teme koje na tekućoj traci teško. A dobro, Miro je u spidu, on je u kampanji, radi, nekoliko napadno. Nekoliko riječi o tome, o pristupanju naših susjeda Europskoj uniji. Što se tiče Srbije, da. I ratni stradalnik, hrvatski branitelj, bio sam i u logorima po Srbiji, međutim tu treba biti realan i trezven, znači govorimo o interesima Republike Hrvatske. Nama je interes da se granice Europske unije pomaknu što dalje od nas i daj Bože da i Makedonija što priuđe. Naravno ima ono zarez, pa ali, veliko ono ali, moraju ispuniti sve one uvjete koje ugovori predviđaju i prije nego što ispune te ugovore, kao što je Hrvatska ispunila, nemaju pristup Europskoj uniji. Naravno, opet treba reći, nećemo valjda biti ko Slovenci i ono što kod nas Slavoni kažu, zakerat do zadnje sitnice, ali stvari moraju biti riješene. Oni nama moraju dokazati imaju li podatke o nestalima ili ne, ne da im vjerujemo na riječ, imaju to i međunarodne komisije koje to mogu doći do tih saznanja, vratiti kulturno blago, riješiti, pokazati nam planove i mape minskih polja. Mi smo turistička zemlja, još uvijek se vozimo kraj tabli gdje piše minirano, da. To je neugodno i za nas domaće, a kamoli. Ali dobro, i po tome će trebati vremena onda da Srbija uđe u Hrvatsku dok se to sve ispuni. Ne žurimo, dobro, i Europa je rekla da do sljedećih 5-6 godina niko ne mora niti razmišljati o ulasku u Europsku uniju, a Srbija, evo, i Crna Gora i Bosna imaju vremena da se prilagode tome. Sve što, dakle, ravnopravno, gledajte, sve što znači, sve što smo mi trebali ispuniti i ispunili smo. Trebaju i oni. Trebaju jasno. Oni. Evo, gospođa, imamo još malo vremena, gospođa Tomašić, Radoš i Miro Bulj. Evo, recite. Ja sam isto to htjela reći, rekli su da do 2025. nema ništa uopće. Druga stvar, kolega Bulj otvara puno tema koje su u hrvatske, nacionalne teme koje se rješavaju u hrvatskom parlamentu. Puno puta ako se ponašate kao što se on ponaša u hrvatskom parlamentu, neće vas primiti za ozbiljno. I onda kad trebate lobirati, jer tamo vi ste jedinka, jedan jedini, vi morate lobirati za ono što vjerujete. I sad da ljudi rade s vama, da imate podršku svih klubova, lijevi i desni, jer glas je glas. Vi morate sa svima njima razgovarati, dogovarati se i vi njima izaći u susret kad oni trebaju. Ako mene kolega iz Francuske treba za nešto, ja ću dići ruku za nešto ako nema veze sa Hrvatskom. A isto tako, kad se radi o hrvatskim nacionalnim interesima, kolege će mene podržati i to se tako radi, to se lobira. Dobro, vas 11 eurozastupnika, bez obzira što ste iz različitih stranaka, bili ste prilično, ste dobro surađivali u parlamentu EU. A kad god se radi o temama koje se jako, tiču Hrvatske, nisu više stranačke. Upravo to. Mislim, kad se tiče kad se tiče Nizozemske ili nešto Njemačke ili Poljske, što nema veze s nama, mi ćemo onda glasovati unutar svojih grupacija. Upravo tako. Gospodine Radoš, izvolite. Ta naša suradnja je bila spontana, ona nije bila organizirana. Pravu suradnju ne treba uspostaviti samo između zastupnika, nego sa vladom, budući da je vlada suzakonodavac. I za neke važne predmete od posebnog nacionalnog interesa trebalo bi od samoga početka, kada se prijedlog kuha u komisiji, ostvariti suradnju. Te suradnje između zastupnika, bez obzira koje grupaciji pripadaju, nije bilo. Ali mala ilustracija nacionalnih interesa. Temeljem amandmana koje smo predlagali ušlo je u rezoluciju o Srbiji pitanje neprihvatljivosti, dakle, njihovog zakona o univerzalnoj jurisdikciji. Moji specifični amandmani koji se tiču pronalaženja nestalih osoba su se našli u tim rezolucijama. Kada se radi o prometu, Luka Rijeka, njeno priključenje na koridor Baltik-Jadran je ušlo u rezoluciju Europskog parlamenta temeljem prijedloga koje sam ja uputio. Govorio sam o tome zašto su uništene hrvatske rafinerije, biorafinerije 2014. godine. Ali iste takove rafinerije, čak od istog proizvođača, u Češkoj i u Rumunjskoj nisu uništene. Prema tome, to nije europski okvir koji nas je na to prisilio. Dobro, hoćete reći da je problem ide nego iz, naša politika, da. Iz naše države, odnosno iz nacionalne države prema onda, dakle, Europskom parlamentu. Česi, Slovaci i Rumunji u istim uvjetima, sa istim vlasnikom tih bioelektrana,
odnosno biorafinerija, su jasne. Sačuvali svoje biorafinerije, a mi smo svoje uništili. A dobro, evo pitanje za oboje i onda gospodin Bulj, pa ćemo lagano privoditi kraju. Kako ste surađivali s premijerom Plenkovićem, prije toga sa premijerom Oreškovićem kao hrvatski eurozastupnici, je li bilo komunikacije s vladom? Koliko znam, vi ste i u suradnji s Ministarstvom poljoprivrede pripremali ovo sve oko kvota za izlov srdela i inćuna. Što se tiče predsjednika vlade, oni nama nisu važni. Nama je važno stalno predstavništvo u komisiji i u vijeću, jer nama kad nešto treba, mi njih zovemo što ćemo. Ako oni ne znaju ili ako ne daju svim zastupnicima iste informacije, što je bilo slučajeva, jer nismo svi isti valjda tamo, pa ne dobijemo iste informacije. Bilo je privilegiranih i onih manjih. Bilo je čak za moje izvješće došli su amandmani o kojima ja uopće nisam bila obaviještena. Znači, ako ste tamo, ako gradite svoju karijeru, vi morate graditi karijeru na vjerodostojnosti, na svome istinitom radu. Ne možete vi nešto napraviti i onda iza stalno predstavništvo vijeća kaže neko, hrvatska vlada ne stoji iza toga. Onda ćete izgubiti povjerenje kolega, onda nećete moći raditi. Dakle, ja da sam na mjesto premijera, ja bi sada sve one koji prođu, nije važno ko će proći, sve i pozvala i rekla, čujte, idemo se raširiti, idemo napraviti jednu lepezu odbora, da svi odbori koji su jako relevantni, jako važni, budu pokriveni. I onda ćete dobivati, oni koji budu u tim odborima, dobivat će informacije odmah, upravo to, odmah što im treba. A ne da mi molimo, da mi zovemo i molimo što se događa, joj pa znate, ne znamo, pa vidjet ćemo. Mislim, vrijeme prolazi. Da. Evo, gospodine Bulj, jeste spremni na suradnju sa svim zastupnicima, sa predstavništvom našim u komisiji, sa vladom? Evo, sad su eurozastupnici objasnili kako to tamo funkcionira. Svima spreman, ali isključivo samo za hrvatski interes, za ničiji druga niti milimetra. Zbog toga ponavljam, evo gospođa Ruža kaže, bit će neozbiljno. Ja sam saborski zastupnik sa najviše inicijativa zakonskih, najviše amandmana koji su strašno ozbiljni, od voda, prodaje poljoprivrednog zemljišta, telekomunikacija koje niko nije smio otvoriti, znate koliki utjecaj imaju teleoperateri u Hrvatskoj, koji su to interese, i da je dinastija Mišetić tu nad svim i da to utječe i na hrvatsku vladu i na europarlamentarce, jer ipak sa teleoperaterima treba ući u rat, ali oni su veliki oglašivači svih medija, pa i vaših. Budimo pošteni, ja nemam problem, ja govorim ono što mislim. To su moćne kompanije u kojem kontekstu. Da. Moćni oglašivači, budimo realni, pošteni, mislim, ok, to je tako tržište. Ali oni izvlače novac od naših građana. Prvi smo po korupciji u Europskoj uniji. Najlošiji internet imamo, a najveću dobit imaju u Republici Hrvatskoj i ugrožena je nacionalna sigurnost jer je u Merkelićim rukama naše telekomunikacijske veze. Dobro, i mi se moramo boriti da budemo isključivo ravnopravni, a ne na kolinima kako smo i ušli. I to je jedini interes mene kao kandidata i mojih kolega iz Mosta nezavisnih lista, a te grupacije i njihovi interese mene interesiraju. Zašto? Zato što rezultati nakon 6 godina što smo u Europskoj uniji su porazni. Ušli smo na kolinima, stojimo na kolinima. Ako nastavite, onda bolje da nismo... Dobro, idemo za kraj, evo svako još, ajde, kratko replicirajte i svako će dati uruku. Sve te vaše inicijative i ti amandmani, koliko su koristi donijeli nam? Dosta je toga bilo prošlo, dosta je toga prošlo. Tako, isto tako, ako tamo dajete, nitko ne stoji za vas. Za moj kraj, dosta je toga prošlo. Jel ima i narod, odete među nadu i rećete, znate, pripano, oni su prije 10 godina zatvorili sinjsko rodilište, pa se hvalili, kako došli na sinjsku alku, znate. Pa se organizira malo to, pa su vratili sinjsko rodilište. Kako će doći na alku, naslikava se, a zatvorili sinjsko rodilište. Samo vam primjer govorim. Da, ali malo nisu to hrabri ljudi. Narode, izađite, glasajte za one odvažne i hrabri. Evo, idemo za kraj, gospodine Radoš. Svi ćete dobiti priliku, kratku poruku. Samo kratki komentar. Naime, privatizacija Hrvatskog telekoma je započela prije vlade u kojoj sam ja bio. Vi ste završili, da. Ona je trajala duge, ali to je naš problem. Hrvatske banke su, dok su bile u hrvatskim rukama, su bile instrument pljačkanja siromašnih građana od strane političkih i bankarskih elita sa kreditima od 14, kamatama od 14%, prema tome. Ali to su, dakle, neke druge i davne teme. Idemo poruku za kraj, dakle, vašim biračima. Sam, naravno, za sve one integracije koje su logične, kao što je recimo energetska unija, digitalna unija, obrambena unija, u nekim područjima Europska unija ne treba imati nadležnosti po načelu supsidijarnosti. Neka se pitanja bolje rješavaju na nacionalnom i na lokalnoj razini. Ali Europski parlament i Europska unija su prilika
Europski parlament je suzakonodavac, donosi, kažu, 75%, ne znam kako se to izrešte, ali svako veliki broj zakona, uredbe direktno postaju naši zakoni, direktive se prenose. Prema tome, to je jedna važna institucija. Mi samo sa svojom kvalitetom možemo imati snažniji utjecaj nego što ga imamo svojom veličinom i snagom. Prema tome, važno je izići na izbore i dati svoj glas onim ljudima za koje se smatra da će najbolje zastupati i hrvatske nacionalne interese, ali ukupan ugled i utjecaj Republike Hrvatske u Europskoj. Hvala puno, gospođo Tomašić. Vi ste zadnja dva puta na europskim izborima imali najviše preferencijskih glasova na koalicijskim listama HDZ-a. Sad izlazite u grupaciji Hrvatskih suverenista. Je li vaš mandat izgledan i što biste zapravo željeli još 5 godina dovršiti svoj posao u EU parlamentu? Ili? Ja mislim da je moj mandat izgledan jer doista sam najaktivnija zastupnica iz Hrvatske, među 9% najaktivnijih zastupnika u Europskom parlamentu. Čisto kratko i jasno vide ljudi što sam radila, vide ljudi da nisam još dovršila što se tiče male plave ribe, trijalog, ja bih doista to željela završiti i to je do birača, ako me izaberu dovršit ću, ako ne, idemo u mirovinu. Da, da, onda je mirovina. Gospodine Matić, vi ste u jakoj konkurenciji SDP-ovih eurozastupnika, gospođe Borzan, gospodina Picule. Da, SDP na ovim izborima ima i ponudio najjaču listu. Imamo dobre kandidate, ne znam koji je bolji od kojega, naravno da će birači će odlučiti i sami reći svoj sud. Kao što je rekao gospodin Radoš, mogu samo ponoviti, neka pozivam sve građane da, i građanke da izađu na izbore i da biraju one za koje misle da će najbolje zastupati hrvatske interese u Briselu. Ako mogu jednu rečenicu reći o svojoj malenkosti, uz dužno poštovanje prema svim protukandidatima, kolegama, ja sam se za ovu zemlju borio, ja sam robio za ovu zemlju, i uistinu nema velikih i malih Hrvata, ali ne priznam nikome da se može više boriti za ovu zemlju od mene. Gospodine Bulj, kako ćete se vi boriti? Jel bi vas mogao Juncker malo štipnuti? Pa ja mislim da je prošlo to vrijeme da nas državni, da nas briselski činovnici ili ne znam sve ko štipka naše ključne ljude od države pred svim svjetskim kamerama, to su loše poruke, neka prva uštinuti kao što je Andrej Juncker, kao što je Andreja Plenkovića, Putina, ne znam nekoga, pa ćete vidjeti kako će to proći, to je samo pokazatelj. Znači, uvijek se naši hvali sa dobrim odnosima sa europskim, sa čelnicima Europske unije, u biti vidimo rezultate, da ih sad ne ponavljam. Ja pozivam građane i narod da izađe na ove izbore i da pretvorimo u referendum, jer oni su nam oduzeli pravo referenduma, bez obzira slagali se ne slagali, oni su 400.000 ljudi pljunili ovoj izmjeni, pljunili u lice ljudima o izmjeni izbornog zakona i naravno treba provesti referendum, nebitno ko se slaže o izbornom zakonu. I ovo treba pretvoriti u referendum protiv, znači MOST je sam po sebi kao MOST nezavisnih lista predložio 12 ljudi, ja sam na zadnji na listi, ima tu ljudi, široka lepeza ljudi koji su doista kvalitetni. Ja sam na dnu liste, s ponosom stojim na dnu tih ljudi, ne vidim se nešto visoko, ali mogu kazati jednu stvar. Građane, izađite na ove izbore. Pretvorite ove EU izbore u referendum protiv njonjizma i anemične politike u Hrvatskoj. Vrijeme je da im kažete dosta, jer ono što se u Hrvatskoj događa na terenu ne možemo vidjeti po svjetlima ni Zagreba, ni Brisela, nego dođite u Dalmaciju, Dalmatinsku Zagoru, zato izađite dobro. I budite, evo, svi izađite. Evo, pa hvala. Samo nemojte glasati za ove koji su na vlasti, za koga točite. A bili ste s njima dva puta. Nema veze, gledaj, mi smo dosljedno jednu vladu hrabro, to niko nije napravio. Niko nije imao snage kao MOST napraviti. Jedna je vlada pala zbog, kako se zove, Joze Petrovića, i konzultantski tih tvrtki opet. Dobro, a druga je pala opet, nismo, neće biti treća. Ja pozivam još jedno ljude, izađite dobro. I borite se protiv njonjizma i anemične politike. Hvala puno svim kandidatima koji su bili u našoj emisiji. Dragi gledatelji, hvala i vama. Ovime zaključujemo ciklus sučeljavanja u predizbornoj kampanji i u nedjelju se vidimo u izbornoj noći. Hvala puno i doviđenja.